Hvala Isus i Marija, dragi prijatelji, radost mi je predstaviti radosnu sestru Kristu, Antoniju, majku dvoje djece, suprugu koja živi u Njemačkoj. Da. Nije tragedija uvijek kada naši ljudi idu van, često puta oni pomažu malo da se ta uspavana Europa počne buditi u jednom duhovnom smislu, pa tako je nekako evo i sa Antonijom. Da. Evo, možete nam malo reći neko iskustvo sa terena iz Njemačke. Pa, evo, naravno da mogu. Hvala Isus i Marija i od srca se pozdravljam. I evo, ovo nisam doista planirala i Nisam ni ja. nisam se ovome nadala, ali kako je Gospodin ovoga, kako nas uvijek lijepo iznenadi, evo neka bude sve na njegovu slavu i njegovu čast. Evo, 2014. otišli smo u stvari u Njemačku. Prvo je otišao suprug, onda smo mi, nakon 3 mjeseca, Gospodin je brzo providio posao, tako još brže stan, što je bilo ono nemoguće naći, kao evo, tako kako sam i ja došla isto. Rekla sam ono, Isuse, ono, ti znaš koliko mi treba posao. Na cesti nisam ni uopće, tako rekući, ja sam negdje tražila, ali mene je žena susrela i ponudila mi posao. U šali sam rekla, čistila bi ljekarnu. Za 3 mjeseca sam počela čistiti ljekarnu. Tak da, evo, ja sam se samo šala, rekla sam Isuse, ok, neću se više s tobom šaliti. Evo, moj suprug je išao s jednom namjerom da bi zaradio novce, brzo zakupio bi auto i ne znam, evo tako. No, međutim, međutim, njegovi su se planovi promijenili. Evo, došavši tamo, upisali smo se u ignacijske vježbe. Tako se i on upisao, to jest ovoga, evo. Na poticaj supruge? Pa evo. Skoro da. Pa prisilni poticaj. Da, pa, pa evo, možda ovoga, ne moj nego poticaj Duha Svetoga, ja vjerujem preko mene. Evo, a hvala Bogu. Tako da ovoga, sve se to promijenilo. On je susreo Gospodina, obratio se, počeo ići u crkve, sad me prestiže, evo, moli krunicu ujutro, u 6 se diže i tako, evo. Divno. Mi smo susreli Gospodina, živimo svoj život koji smo, to jest ja, živjeli u Hrvatskoj, idemo na svetu misu i u našu župu, njemačku župu, u našu hrvatsku misiju gdje nedjeljom samo imamo svetu misu. Kad smo i došli, onda smo tražili da imamo isto neki drugi dan klanjanje ili ne znam, pa smo imali petkom mise za pokojne, svi u jednoj drugoj župi. Tražila sam toga župnika da imamo klanjanje ili da molimo krunicu. Pa sam malo zbunio. Da, ovoga, rekao je, evo, to je tvrd orah, tu probao sam svašta, ništa ne ide. No, međutim, mi sad molimo krunicu prije svete mise, nakon, evo, možda 30 godina gdje ta župa postoji, jel te? Evo, dragi prijatelji, ste čuli? Dakle, jedna hrvatska obitelj došla u Njemačku i potaknula župnika da se vede krunica i klanjanje u župi. Evo, dokaz, još jedan od dokaza kako Hrvati, pojedini Hrvati koji su Duhu Božem otvoreni, stvarno s razlogom su poslani u zemlje Europske unije. Papa Benedikt, kad je bio u Zagrebu 2011. godine, prepoznao jednu silu i snagu Duha Svetoga među mladima u Hrvatskoj i rekao je da će Hrvatska pomoći Europi da se Europa vrati svojim kršćanskim korijenima. I vi potvrđujete riječi Pape Benedikta 16. zapravo. Aleluja. Aleluja, evo, stvarno, divna priča. Amen. Znači, uvedeno je klanjanje i krunica i župa je živnula. I sve više Hrvata sada dolazi. Tako je, na svetu misu. Do sad kad smo mi tek došli, bilo ih je možda tek 10, ali tada je već bila počela je obrojanje da bi se ukinula naša katolička misija u tom mjestu gdje mi živimo, to je Spaichingen, pripada Stuttgartu. Ovoga, toj zajednici, Stuttgart Reutlingen. Onda je dolazila svake nedjelje gospođa Njemica koja nas je brojila iz oltara. Trebala je biti ukinuta to mjesto, jel te, možda bi bilo u drugom. Tako da, ovoga, i kako smo mi došli, onda je tako, jedne drugima smo rekli, ima naša crkva, naša misija. Tako da došli su još par naših Slavonaca, cure koje tamo čitaju, mole, evo, tako da ovoga, ja, sad nas je, od kako smo brojali, kad sam prvi put došla, bilo ih je 13,
Pa sad nas ima i preko 50. Moram reći da svaki put više. Više nego Njemaca čak na njihovoj misiji. Da. U toj crkvi. Da. A i nekad idete na misu i baš u njemačku župu, da. Pa i tamo ste neke stvari malo potaknuli i pa, pomogli. Da, pa ja tako nisam baš dobro ni razumila, ali evo kad sam misa je samo četvrtkom u mjestu gdje živimo, a u okolnim mjestima isto tako, jel? Jednom znači u tjednu. I tako su me te Njemice pitale kad sam išla zašto se klanjam prije blagovanja tijela Kristova. Pa sam rekla, ovdje je Isus, njemu se sad klanjam. On je sad tu, ne moram se klanjati poslije. Nisam htjela primati tijelo Kristovo na ruku, nego na usta. Taj župnik se malo kao bunio. Na kraju ovoga, ja sam ustrajala u svome načinu, ono po mojoj želji, po želji moga srca. Nakon nekoliko mjeseci možda primijetila sam još par njih 10 koja je jedna obitelj koja je bila u Međugorju, koji su svakodnevno isto tako svaki put na toj misiji. Primijetila sam da rade isto što ja radim, da se klanjaju Isusu prije nego ga primaju i da primaju na usta, da se prečešćuju na usta i onako se više, evo onako, baš onako drugačije da se ponašaju prema... Ohrabrili ste i druge, dakle, i u toj njemačkoj... Evo, vjerujem. Bogu hvala. Da, dakle, dragi gledatelji, pričešćivanje je dopušteno i na ruku i na usta i klečeći. Nijedan svećenik ne bi smio na svoju ruku zabraniti bilo koji način pričešćivanja od ta tri, a vjernik ima u svom srcu slobodu osjetiti kako njega duh potiče da se pričešćuje i koliko želi neki od ta tri načina ima pravo na to. Dakle, ne bi mu to niko smio uskraćivati. Ovaj svećenik je htio vam uskratiti pričešćivanje na usta, ali na kraju je popustio. Da. I sada se i drugi još neki ljudi pričešćuju na usta. Da, tih par mladih koji dolaze i oni to... Takav sam imala osjećaj da su oni, kako bi rekla, kao da su se više predali, tako mi nekako, evo... Baš se osjeti onako to... Veća onako ljubav prema Isusu, ono po njima sam tako nekako osjetila ta radost, jeli. Ali jedino ono baš što kod njih moram ovoga priznati, što mi se jako sviđa kod Njemaca, kako dostojanstveno idu na tu priču, bez obzira kako je primaju. Uh-huh. Kod njih nema gužve na pred oltarom, kod njih nema ne znam, evo nekakvih gurkanja ili koje sad ili... To jedno po jedno, jedan red po jedan. Njemačka disciplina, da, mora biti vidljiva. I po nekim stvarima, da, ja se njima divim. Evo, po nekim stvarima sam naučila od njih tu skromnost. Naravno, da. Strpljivost, evo. To ali je oni stvarno. Će od Hrvata isto puno toga primiti. Da, da, ja se nadam i vjerujem. Da. Radujemo se zajedno s njima i to je ovoga. To je milost, zajedništvo. Tu vidim nekako, barem u tom našem mjestu. Dobro, evo ga. Hvala vam lijepa. Molimo jedni za druge, Hrvati u Hrvatskoj za one koji su dijaspori, a i obrnuto. A i naravno svi kao crkva smo povezani neovisno kojem narodu pripadamo. Dragi prijatelji, hvala vam od srca. Svako dobro, Boži blagoslov. Boži blagoslov svima. Molimo jedni za druge. Evropu da se obnovi, vrati svojim korijenima. Amen. Je. Aleluja.